Polaganje venaca na spomenik narodnom heroju Vasiliju Đuroviću Žarkom u Zaječarskoj kasarni Nikola Pašić obeležen je 11. mart, dan 9. Srpske udarne brigade. Vence su položile delegacije Vojske Srbije, grada Zaječara, boračkih organizacija i udruženja veterana posebnih jedinica policije. Ta vojna formacija osnovana je pre 80 godina od već postojećih partizanskih jedinica sa područja jugoistočne Srbije. Brigada je započela svoj ratni put tako što je najpre u tom delu, a formirana je od ovih jedinica partizanskih iz Timočke krajine, od boraca iz Niša, Sokobanje i Svrljiga. Odmah nakon toga započela je borba oslobođenja istočne Srbije. Pa je tako najpre kod Sokobanje, odnosno na Bukoviku, vođena teška borba sa četnicima i Nemcima. Zatim je počeo proces oslobađanja Knjaževca, Zaječara, Bora, Kladova. Pripadnici saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova od danas do 17. marta sprovode međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja, koja će biti usmerena na kontrolu korišćenja sigurnosnog pojasa tokom vožnje, kao i načina prevoženja dece u vozilima. Rezultati najnovijih istraživanja koje je sprovela Agencija za bezbednost saobraćaja pokazuju da je u Srbiji procenat korišćenja pojasa na prednjim sedištima oko 85%, a na zadnjim 17%. Istovremeno, svega 60% roditelja prevozi svoju decu u vozilima na zakonom propisan način. U 2023. godini više od 100 poginulih vozača i putnika u putničkim vozilima nisu koristili sigurnosni pojas u trenutku saobraćajne nezgode. U istom periodu, zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa, sankcionisano je više od 172.000, a zbog nepropisnog prevoženja dece, 4.200 učesnika u saobraćaju. Predstavnici Crvenog krsta Majdanpek, službe hitne medicinske pomoći i turističke organizacije predstavili su svoje zanimanja, odnosno organizacije učenicima 3. razreda osnovne škole Mihajlo Sporić u Majdanpeku. Ideja je da se i naredne dve nedelje organizuju ovakve radionice, gde će se pored predstavnika raznih institucija učenicima svoje zanimanja predstaviti i roditelji. Pričali smo o tome šta su naše obaveze, čime se bavimo, znači promocijom turizma, poslovima koji su vezani za smeštaj, za promociju naše opštine i naših naselja i prirodnih lepota ovoga kraja i konkretno o staranju o nekim prirodnim lepotama, konkretno o spomenicima prirode o kojima se naša turistička organizacija stara. To su Rajkova pećina, Valja prerast i Beli izvorac. Deca su jako lepo reagovali na to. Upoznali smo se malo bolje i nadam se da će nekome to biti eto osnova da se u daljem školovanju bavi turizmom, što je inače bio i krajnji cilj. Ansambl Narodnog pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović gostovaće sutra u Zvezdara teatru u Beogradu. Predstava Rusalka po tekstu i u režiji beogradske glumice Vesne Stanković biće izvedena u 19:30 na sceni Danilo Bata Stojković. Fudbaleri Timoka, lideri na tabeli zone Istok, savladali su u Pirotu sa 1-0 ekipu Jedinstva. Evo i ostalih rezultata 17. kola. Bor, Tanasko Rajić 3-3, Rajko Mitić Brodoremont 2-0, OFK Slatina Rtanj 1-0, Hajduk Veljko OFK Zlot 6-0, OFK Knjaz Branik 0-1 i istim rezultatom završen je duel između Trebića i Lužnice. Balkanski je u ovom kolu bio slobodan. Timočke ekipe osvojile su svega jedan bod u utakmicama na 17. kola istočne grupe Srpske fudbalske lige. Rezultati: Dunav Meševo 2-3, Timočanin OFK Sinđelić 2-2, Radnički Pirot Đerdap 2-0. Rukometašice Zaječara savladale su u Velikom Gradištu domaću BGSK sa 31-22. Utakmica je odigrana u okviru 11. kola prve lige Istok grupe A. Rukometaši Zaječara pobedili su u Bujanovcu ekipu BSK Hebe rezultatom 32-22. Utakmica je igrana u okviru 17. kola prve lige Istok. Odbojkašice Timoka juče su na svom terenu sa 3-0 u setovima izgubile od ekipe Stampeda iz Niša. Bio je to derbi 13. kola druge lige Istok.
Košarkaši Zaječarskog Bina savladali su u Aleksincu tim Napretka sa 76-61. To je bio meč 20. kola prve regionalne lige Istok. Zbog radova na električnoj mreži sutra od 10 do 11 sati bez struje biće meštani gornjeg dela Velikog Izvora, a od 11.30 do 12.30 donji deo tog Zaječarskog sela. Od 10 do 13 sati bez struje će biti meštani Zvezdana, a od 10 do 13 deo prema Zaječaru Paraćinski put, obaveštavaju iz Zaječarske elektrodistribucije. U Timočkoj krajini sutra se očekuje smena oblaka i sunca uz moguću kišu. Duvaće slab severni vetar, minimalna temperatura 7, a maksimalna dnevna oko 15 stepeni.